Dete baš zna ko je Ozan, ko je to. Thank you.
Lako, malo, ne! Lako! Nek' izađu gore! Mislim da ima neki brži napadač tamo na stoji. On prilazi proti ovo. Petak komentara nema ništa. Vidi strašno, prilika. Moraš levo. Je došao gledat ovo, Francis, kao odustaje od Gorice, ne? To je mala riba za pive. Thank you.
da je igrao Covid tamo. Ja trenuo igrača, ali to je dupa. Koliko bi bilo imao golova na kraju sezone? Koliko ima do sada? 15? 21. 21? Ispred njega.
Može stopa roditi, nego je veliki jako. Bude prosto. Rek je bil sam prosto. Brže spazi. Srca se uvijek ima kretanje metar i polu kruga. Pitica ide, možda ide i za tri svijeta. Da, da, da. Hoda to u krogu metar. To pošto, pojma, da, po pola. Ma ne vjerujem da bi njega savjeća, ali ovdje vjerujem da... Vero! Odi napi! Vrti!
Piši nova desetka. Negdje pol dvanest. Ispred njega i škora i vatre. Jači i brži je to.
Mesto da je lagano pa zbrem. Dobro, pa nema.
prve lopte. A da. Gađa je ga dosta. Opa. Lagan. Bravo, bravo. Ja znam ove brađe kada je bio naš riba pop. Ja išao ta bolma kako je futbol mani. Ja Tako je, majstore. Stigni ga. Ano, bube. More, ano. Da, more, mogu režiski karti. Ja nisam igrao futbol, ne da sam cvjećka, nisam onda bio u kinici. Nisi došao. Nisam, negdje sam odao zašto. Mislim, ono gdje god je što točina bila, nije to da sam ja namjerno izbjegao, nego nisam slučajno pitao. Ajmo, mobe! Bravo! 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 To da je kažem, ja... Možda je i njega. Da mi imamo malo nogicu, digni. Malo nogicu ovdje. Pusti. Digni, digni. Još. Dobar. Mali, definitivno gubiš vrijeme ovdje, ajde da budemo. Bravo, bravo. Po zemlji. Sad sve.
stani, stani! Tata svoje komplekse liječi, što nije u glavosti, on znao. Yeah.
Bravo, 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 popravio si sve. Pa evo kad je, nije ovo, da lepo doga ovo ide. Ali opet daš, nije. Ajmo na centar, ajmo! Unutra! A evo ti je! Ajmo, daj ti!
Evo ti je napasni udrži. Normalno je da svi reagiraju. Da se pažno zove i auto 30. Kuce za Prvo van!
Koga ne gradiš? Nije. Ljubi ti si da je. Ljubi ti si. Vidiš, kad bi mi ruku paparu ovako tu na publiku nasekli, šta je jedna dana. Ne, ali onda ostanu pomaru, znaš. To ti je, jaj. Ja zaboravim da ti imam ruku. Bravo. Pred njega stani, pred njega. Pred njega stani. Bravo, Pačo! Ajde malo, ajde! Evo Niko! Trči Niko! Niko, stižeš, ajde! Sjega, stižeš! Ajde! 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 Jo, da, da, da. Hormoni rade. Viče šore. Maca, ajde. Ja ne govorim, vidite, ne si da je odmah. Ko ti je peć, ovi puto peć, ovi puto. Ajde, Petre, trči. Paćo, paćo, brže. Dobro je, ceo puta. Ovako svi došli, ja ću unutra. Odi Petar, stavite, stavite, stavite. Thank you.
Ajde Petar, prođi to. Tako. Bravo, bravo. Nema pohodu od prsti. Nula, nula. Ne, gledam, mi mjerimo mati. Mati ne, isti. Prošle godine. Ali, pa se čini da je već. Koliko? 5 minuta. 3 minuta. A dobro, onda ćemo pričati. 3 minute je to. Koliko? 3. Koliko za minuta?
11. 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 11